Lijepe vijesti sa Fakulteta za islamske studije se nižu. Nastavlja se ono što je započeto prije 2 godine i ono što je tada obećano, da će se nakon proširenja kapaciteta raditi na podizanju standarda studiranja koji će se raditi u saradnji sa različitim renomiranim sličnim institucijama u svijetu. 1. marta ove godine na Fakultetu islamske studije potpisan je sporazum između našeg fakulteta i Islamskog univerziteta iz Minnesote, Sjedinjenih Američkih Država, koji se bavi također sličnim poslom kojim i mi ovdje se bavimo. Naravno, oni su u našoj instituciji prepoznali partnera s kojim mogu da realiziraju projekte od interesa kako za njih same, njihove studente, naravno naše studente, zajednice u kojima živimo, Sandžak i Sjedinjene Američke Države, i uskoro krećemo u realizaciji isto, koji svakako podrazumijeva saradnju na polju realizacije zajedničkih naučno-obrazovnih projekata, organiziranje konferencija, razmjena studenata i profesora, tako da, ako Bog da, nakon što smo naše studente, posebno u ljetnjem periodu na toj pauzi, imali prilike slati u Kuvajtu gdje su usavršavali kada je u pitanju arapski jezik i ostale naučne islamske discipline. Od ove godine ili od ovog 1. marta će biti u prilici naši studenti da konkurišu i da uđu u program razmene studenata sa univerzitetom, Islamskim univerzitetom iz Sjedinjenih Američkih Država iz Minnesote. Studenti će imati razna iskustva tokom razmjene i moći će da vide koje su to razlike i sličnosti u predavanjima profesora ovog i drugih fakulteta. Oni će biti u prilici da par mjeseci borave tamo da usavrše engleski jezik i da budu pravi predstavnici islamske misli ovdje, gdje će im to omogućiti da mogu autentično pogled na vjeru predstavljati raznim meridijanima. Koristeći se sa 2 veoma prisutna svjetska jezika na različitim prostorima zemlje, a to su arapski i engleski jezik. Prodekan ovog fakulteta ističe da će se i u narednom periodu raditi na tome da ova saradnja bude proširena i na druge univerzitete.